Dobar dan, poštovani gledalci, počinje informativna emisija Globus. Na samom početku gledamo vesti koje su obeležile današnji dan. Vakcinisano oko 40% od ukupnog broja punoletnih Kruševljana. Povećava se broj vakcinisanih u Varvarinu, što je uticalo na bolju epidemiološku situaciju. Radovi na rekonstrukciji prve faze osnovne škole Vladislav Savić-Jan privode se kraju. Odmiče gradnja hrama knezu Lazaru do Vidovdana završetak kupola i postavljanje krstova. U subotu sunčano i znatno toplije, maksimalna dnevna temperatura 29 stepeni. U Kruševcu vakcinu protiv koronavirusa primilo je oko 40% od ukupnog broja punoletnih građana, kažu iz Doma zdravlja i apeluju na sve one koji još uvijek nisu da se vakcinišu što pre. Vakcinacija je danas, pored glavnog vakcinalnog punkta u hali sportova, realizovana i u marketu DIS. Iz Doma zdravlja kažu da su zadovoljni odzivom građana. Odziv je zadovoljavajući, što znači da smo dosta toga učinili na tim promotivnim svojim akcijama kada se tiče svesti o značaju vakcinacije i imunizacije, i normalno svi smo postali svesni toga da što se veći broj nas vakciniše da ćemo stići do kolektivnog imuniteta. Vakcinu je do sada primilo oko 40% od ukupnog broja punoletnih Kruševljana, što je doprinelo ujedno i smanjenju broja pregleda u COVID ambulanti. Samo otprilike možemo da kažem negdje oko 40%, taj čuveni ovaj procenat. Drugom dozom je 32% i ja se nadam da ćemo i polako, ali sigurnim koracima idemo ka tom kolektivnom imunitetu i normalno da kažem ka jednom oslobađanju svih ovih epidemioloških mera, a to je znači maska, držanje distance i dezinfekcije, ali za sada mi još uvek moramo da poštujemo epidemiološke mere zato što imamo još uvek taj, da kažem, nedovoljan broj vakcinisanih, ali s tim u vezi mogu da povežem da je broj pacijenata u COVID ambulanti, znači prvih pregleda, se smanjio i broj pozitivnih se smanjio, što znači da ipak vakcinacija utiče, imunizacija utiče, daje svoje pozitivne efekte kako je i očekivano. Masovna imunizacija u hali sportova tokom subote realizovat će se u periodu od 8 do 15 sati, dok je nedelja rezervisana za dezinfekciju prostora i neće se sprovoditi vakcinacija. Tokom proteklog dana u Varvarinu su se na prvi pregled lekarima u COVID ambulanti javila 44 lica, što je za 1/3 manje nego u prethodnom periodu, kaže Violeta Lutovac, predsjednica ove opštine, i dodaje da je tome u mnogome doprinela imunizacija. Opština Varvarin do skoro je imala nešto lošije rezultate kada je procenat vakcinisanih na teritoriji Rasinskog okruga u pitanju, što se aktivnim radom na terenu promenilo, kažu iz ove opštine. Krenuli smo vakcinaciju po svim mesnim zajednicama, područnim ambulantama koje posjedujemo, tako da smo za 3 nedelje oko 1000 i više pacijenata vakcinisali. Najčešće primaju kinesku vakcinu, mada u ponudi imamo sve 3 vrste vakcine, imamo i Pfizera i Rusku vakcinu. Ono sa kojim se problemom mi sada susrećemo, mi imamo trenutno 3200 ljudi koji su vakcinisani po našoj evidenciji, ali imamo veliki broj ljudi koji su vakcinu primili u prethodnom periodu i u Kruševcu, tako da ćemo pokušati u narednom periodu da, ukoliko uspemo naravno sa Zavodom za javno zdravlje Kruševac, da dođemo do podataka koliki je to broj ljudi, ili ćemo svakako na terenu prikupiti te informacije. Hoću da kažem da je mnogo veći procenat vakcinisanih stanovništva opštine Varvarin od ovih koji mi trenutno predstavljamo. Bez zakazivanja imunizacija se obavlja u Domu zdravlja u Varvarinu, a na raspolaganju su vakcine Sinopharm, Sputnik i Pfizer. Ono za što mora da se prijavimo, to je Pfizer vakcina, zbog toga što jedna bočica Pfizerove vakcine vakciniše 6 ljudi i jedino za tu vakcinu pravimo spiskove, da kažem. Ostale vakcine se primaju odmah na licu mesta. Mi smo organizovali punktove, odnosno pri područnim ambulantama, kao malo pre što sam istekla tu informaciju, i svakog dana smo u drugoj mesnoj zajednici i meštani ne moraju da dolaze do područnog doma zdravlja, već na nivou svojih ambulanti mogu da prime bez bilo kakvog, da kažem, gubljenja vremena, bez bilo kakvih troškova, sve im je na dohvat ruke.
Predsjednica opštine, koja je po struci i lekar, Violeta Lutovac, pozvala je sve oni koji to do sada nisu učinili da se vakcinišu i tako doprinesu što bržem stvaranju kolektivnog imuniteta i suzbijanju širenja virusa COVID-19. U Kauniku su u toku radovi na rekonstrukciji poljskog puta koji vodi do oko 400 hektara poljoprivrednog zemljišta. Radovi se sa 2 miliona dinara finansiraju iz gradskog budžeta. Radove na putu koji vodi do skoro 400 hektara poljoprivrednog zemljišta finansira gradska uprava sa oko 2 miliona dinara. Član Saveta mesne zajednice Kaonik Radislav Aksentijević kaže da je ovaj put do sada zbog padavina često bio pod vodom i blatom, pa poljoprivrednici nisu mogli do svojih oranica. Nasipa se, kanališe se put. Toplana nam je odobrila cevi, rashodovane cevi stare da bismo mogli bolje da kanališemo jarke i prilaze njivama. To je jedan putni pravac koji obezbeđuje pristup do najmanje 300 do 400 hektara zemlje i povezuje nas sa ostalim selima dalje, Korman, Ljubeš i Srezovac. 1800 metara je dužina puta. Opštinska uprava grada Kruševca nam je to donirala bez da uplaćamo nešto mi. Aksentijević kaže da se neće stati na ovom i da će se do kraja godine još raditi na infrastrukturi u Kaoniku. Odobreno nam je od opštinske uprave asfalt u zaseoku Gajići, 550 metara bez da građani mora da ulažu nešto. Asfaltiranje ispred škole Platova. Eventualno u najavi asfaltiranje sokaka iza škole prema Veljkovićima i Ilićima. Završetak radova na sanaciji poljskog puta očekuju se, ako vremenski uslovi to dozvole, za nedelju dana. Radovi na rekonstrukciji prve faze osnovne škole Vladislav Savić Jan u Parunovcu privode se kraju. A kako navodi direktor ove škole, ovakva investicija i projekat rešili su dugogodišnje probleme koje je ova ustanova imala. Radovi na rekonstrukciji osnovne škole Vladislav Savić Jan u Parunovcu se privode kraju i time će trajno biti rešeni problemi ove ustanove, zbog čega zadovoljstvo ne krije direktor škole Ivan Ilić. Početka septembra krenulo se sa javnom nabavkom i raspisivanjem tendera koji je završen u novembru mesecu, međutim zbog žalbe Republičkoj komisiji odloženi su malo radovi, naravno ta žalba nije usvojena i u martu mesecu 2021. godine krenuli smo sa rekonstrukcijom škole. Sredstva su obezbeđena iz budžeta grada Kruševca. U radovi su u vrednosti 20 miliona dinara. U tih 20 miliona dinara vrši se kompletna rekonstrukcija krova i na starom i na novom delu sa podkrovnom konstrukcijom. Vrši se oblaganje termoizolacionim pločama i protipožarnim panelima. I sređuje se unutrašnjost, to su plafoni gipsanim pločama i uradit će se električna energija. I radovi su u završnoj fazi, promenjena je konstrukcija, odnosno urađena je nova konstrukcija na starom delu. Protivpožarni paneli se već nalaze na krovu, kao što možete i da vidite. Znači 95% su završeni radovi, ostale su samo opšivke i oluci i ta prva faza bi trebala da bude gotova. Ono što nas očekuje je u stvari i glavni deo rekonstrukcije škole, to je druga faza rekonstrukcije škole, sredstvima Kancelarije za javna ulaganje, to je nekih 80 miliona bez PDV-a, odnosno 96 miliona sa PDV-om. Dokumentacija je kompletno spremna i poslata već kancelariji. Očekujemo njihov odgovor i raspisivanje tendera, tako da bi u toku leta trebalo da krene druga faza rekonstrukcije škole, koja podrazumeva kompletnu rekonstrukciju i spolja i unutra. Osnovnu školu Vladislav Savić Jan trenutno pohađa 320 učenika i pored matične škole u Parunovcu postoje još 5 područnih odeljenja u Pasjaku, Bovnu, Malom Šiljegovcu, Gaglovu i Tekijama, a kako navodi direktor, cilj za područno odeljenje je da se škole u kojima se nalaze ograde i na tome se trenutno pregovara. Prijem zahteva za upis dece u predškolsku ustanovu Nata Veljković je u toku, a zahtevi se mogu podneti do 31. maja. Prema Zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i Zakonu o predškolskom vaspitanju i obrazovanju, pripremni predškolski program obavezan je u godini pred polazak u školu
za svu decu rođenu u periodu od 1. marta 2015. do 29. februara 2016. godine, podsjetila je Vesna Živković, direktorka predškolske ustanove Nata Veljković. Se može obaviti elektronskim putem preko nacionalnog e-portala ili lično u vrtiću Neven svakog radnog dana od 7:30 do 13:30, od 7:30 do 13:30. Od 29. marta do 4. juna, kao što rekoh, traje taj upis. Roditelji znaju šta je potrebno, formular popuniti i tako dalje. Ko dolazi lično, moraće da donese kopiju izvoda iz matične knjige. Ako upisuje elektronskim putem, ne mora, mi direktno dobijamo iz opštine izvod. Potvrda iz dečijeg dispanzera da su deca redovno vakcinisana, znači moraju od državnog lekara u tom prilikom, i ako neko ne stigne sada u tom periodu da donese potvrdu, bitno je da je donese 1. septembra kada deca krenu u pripremno predškolski program. Kada su u pitanju oni mlađi od 6 meseci do 5,5 godina starosti, prijem prijava se vrši do 31. maja. Nas ne postoji lista čekanja. Postoji u smislu desetak, mjesec dana ili dva, ali mi cele godine gledamo da roditeljima izađemo u susret kad je hitno, kad je brzo, kad roditelj dobije posao ili iz bilo kog drugog razloga nema gdje da ostavi svoje dete, predškolska ustanova izlazi takvim roditeljima u susret. Strukturirat će se grupe. 18. juna će na svim vratima vrtića, odnosno za vrtiće za koje je roditelj konkurisao, biti istaknuti spiskovi koja su deca primljena. Sklapanje ugovora o korišćenju usluga sa predškolskom ustanovom za decu koja budu primljena u programe u celodnevnom trajanju vršit će se od 23. juna do 5. jula. Policija u Ćićevcu uhapsila je im starog 37 godina iz Prokuplja zbog postojanja osnova sumnja da je učinio dve teške krađe na benzinskoj pumpi u mestu Pojate. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Ćićevcu operativnim radom rasvetlili su dve teške krađe na benzinskoj pumpi i uhapsili im 1984. godište iz okoline Prokuplja zbog postojanja osnova sumnje da je učinio ova krivična dela. On se sumnjiči da je 12. marta ove godine provalio u prostorije benzinske pumpe u Pojatama i ukrao veću količinu cigareta, čija se vrednost procenjuje na oko 280.000 dinara. Također im je, kako se sumnja, u istu benzinsku pumpu provalio i 2018. godine i ukrao cigarete, čija se vrednost procenjuje na oko 117.000 dinara. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Iako ne svi, većina građevinskih radova na izgradnji hrama posvećenog knezu Lazaru bit će završena do Vidovdana, kako navodi sekretar eparhije Kruševačke protojerej Stavrofor Dragi Veškovac. Za dan grada i veliki jubilej bit će završene kupole i postavljeni krstovi. Radovi na izgradnji hrama posvećenog velikom učeniku knezu Lazaru, a koja se nalazi kod kasarne Car Lazar, teku u skladu sa aktuelnim okolnostima i u gradu i u čitavom svetu, ali je najvažnije da se gradi s ljubavlju, kaže sekretar eparhije Kruševačke protojerej Stavrofor Dragi Veškovac i dodaje da su izgradnju crkve pomogli vernici kako iz grada, tako i iz okruženja. Radovi se privode kraju, neće moći baš sve da bude završeno, ali se nadamo da će radovi biti završeni i da će krstovi da zablistaju, dva krsta, dakle na kupoli i na zvoniku, tako da je to što se tiče Vidovdana. Ali podsjetimo se da je ovo cela godina, je godina jubileja, tako da radovi neće da prestanu posle Vidovdana, šta više, intenzivirat će se, tako da se nadamo da u ovoj godini jubileja ipak crkva bude završena, jer ipak su veliki radovi i unutra i spolja i uređenje, kako da kažem, dvorišta crkve, tako da smo veoma Bogu blagodarni i zahvalni ljudima koji pomažu, pa čita ova situacija, pandemija i sve ovo što je uopšte u svetu se pojavilo kao velika nezgoda je svakako malo i ukočilo, odnosno usporilo radove. Ali mi smo zadovoljni jer radovi su veoma kvalitetni, videli ste i sami,
radi se sa ljubavlju i nadamo se, želeli smo da to do Vidovdana bude sve gotovo, ali nadamo se da će u ovoj godini biti crkva završena, a za Vidovdan svakako ćemo videti crkvu sagrađenu, sa krstovima, sređenu i verovatno ćemo moći tada u jednom trenutku dana da se svi tamo saberemo i da iskažemo i Bogu blagodarnost, a i svima onima koji pomažu. Podsećanja radi, kamen temeljac za ovu crkvu postavljen je prošlog Vidovdana, a paralelno sa njom gradi se i saborni hram na Bagdali. A u narednim minutima gledamo kakvo nas vreme očekuje za vikend. U subotu pretežno sunčano i znatno toplije u odnosu na petak, vetar slab, južni pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura 8, maksimalna 29 stepeni. U nedelju vrlo toplo na jugu Srbije, u Vojvodini popodne na oblačenju uz moguće lokalne pljuskove. U ponedeljak sunčano i toplo, utorak vrlo toplo, malo iznad 30 stepeni. U sredu osveženje sa prolaznom kišom. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Globus. Pratite nas i od 19 sati. Hvala na pažnji i prijatno.